Nakon svibanjskih kiša, Lipanj nam donosi lijepo vrijeme i večernjakovu biciklijadu. Zato nam se pridružite 3. lipnja na večernjakovoj biciklijadi i biciklirajte s nama od Zagreba prema Samoboru. Jer bicikliranje je zdravo i pozitivno utiče na naše raspoloženje. Provedite dan s nama u prekrasnoj prirodi uz grupu Vatra i goste iznenađenja.